Radnik je na gradskom stadionu u Bijeljini zasluženo došao do pobjede protiv Sarajeva. Nakon nezanimljivog prvog poluvremena, domaći su preko Basare u 7. minutu nastavka stigli do prednosti. Sjajno je asistirao Dragan Ristić. Nakon toga još jedna izvanredna kontra domaćih koju je realizovao Zoran Nikić. Tada je bilo jasno da lider na tabeli neće osvojiti niti bod u Bijeljini. Gosti su na kraju sve karte bacili u napad, ali sve što su uspjeli je ovaj počasni gol Emira Hadžića za konačni Radnik Sarajevo 2-1.